Sandžak televizija obišla je Prijepoljsku bolnicu, hitnu službu i dom zdravlja zajedno sa predstavnicima lokalne samouprave kako bi se uvjerila da su uvjeti za rad dobri te da ljudi zaduženi za zdravlje građana svoj posao obavljaju dobro. Veliki minusi prouzrokovali su da se dva pacijenta jave sa potpuno promrzlim prstima obe šake. Zahvaljujući vatrogascima, spasiocima te ekipama Centra za socijalni rad koje su danonoćno na terenu, ovi pacijenti su zbrinuti, a njihovo stanje sada je stabilno. Sada nas je pogodio ovaj ledeni talas, ali nekih većih problema u funkcionisanju opšte bolnice u Prijepolju nema. Zbrinjavamo sve pacijente koji se jave i kojima je potrebna lekarska bolnička pomoć. Trenutno na odjeljenju imamo dva pacijenta, jedan je iz naše opštine, a drugi je iz Sjenice, koji su se javili zbog promrzlina i oni su adekvatno zbrinuti na hiruškom odjeljenju naše bolnice. U skladu sa zaključcima štaba za vanredne situacije opštine Prijepolje formirao sam mobilne ekipe. Te mobilne ekipe rade uveče od 21 do 7 sati izjutra. One imaju zadatak da pomognu ugroženim i bolesnim licima prilikom evakuacije. Inače, sve službe doma zdravlja u Prijepolju funkcionišu po ustaljenom rasporedu. Kućno liječenje, terenske ambulante, što je vrlo bitno u ovoj situaciji. Predstavnici lokalne samouprave skoro 24 sata su na usluzi građanima Prijepolja cijelu noć proveli sa dežurnim službama u domu zdravlja. Noćas smo u svojstvu predstavnika lokalne samouprave obišli odjeljenja bolnice i doma zdravlja u Prijepolju, odjeljenje opšte medicine, odjeljenje hitne pomoći i hirurgiju. Obišli smo par sugrađana koji su pretrpjeli promrzline uslijed neprilike prilikom ovih mrazeva koji su zahvatili i Prijepolje i Sandžak i Srbiju. U razgovoru sa direktorom doma zdravlja doktorom Porovićem i sa direktorom opšte bolnice u Prijepolju gospodinom Drobnjakom uvjerili smo se da nivo zdravstvene zaštite u Prijepolju je zadovoljavajući. Mi kao lokalna samouprava učinit ćemo sve da taj nivo zdravstvene zaštite bude još veći, da iz budžeta onoliko koliko smo u mogućnosti pomognemo i funkcionisanje doma zdravlja i funkcionisanje opšte bolnice u Prijepolju. Mi imamo ovih dana zloupotrebu od velikog broja predsjednika mjesnih zajednica. I kad je u pitanju čišćenje puteva i kad je u pitanju primarna zdravstvena zaštita, ti ljudi se ne bave svojim poslom, vode računa samo o sebi, a građani u mjesnim zajednicama su zapostavljeni. Ja ih molim još jednom, ovo može da bude veliki problem za sve nas u Prijepolju. Moramo da se sad grupišemo i da pomognemo jedni drugima. Sve političke partije, sve naše razmirice, svi naši nesporazumi moraju da budu po strani. Ovdje su sad trenutno u pitanju ljudski životi. Član opštinskog vijeća Mirjana Bojović izdala je nalog da se očisti put do sela Ivezići gdje je starica koja doživjela promrzline pronađena. Načelnik odjeljenja hirurgije bolnice u Prijepolju Zulkefil Bato Sadović ističe da su pacijenti odmah zbrinuti i da se nada da neće imati većih posljedica usled promrzlina. Tako sam isto izdala nalog neplanirano za se očisti put za Ivezići gdje je bila prijava da se nalazi jedna žena sama u kući kojoj prete promrzline. Ona je danas uspješno evakuisana i nalazi se ovdje u bolnici. Sad smo je posjetili. Na hiruškom odjeljenju trenutno se nalaze dva pacijenta kod kojih imamo smrzotine prsti u obe šake. Jedan pacijent je iz Sjenice, opština Sjenica, druga Poljana, koji je došao jučer i smješten na našem odjeljenju, a danas su socijalni radnici dovezli pacijentkinju iz Brodareva, iz Ivezića, također sa promrzlinama prstiju na obe šake. To za nas nije neka novina, maltene svake godine imamo takve slučajeve, a posebno smo očekivali ove godine sa ovako ekstremno niskim temperaturama. Znači oni su relativno brzo otkriveni kao pacijenti, relativno brzo su došli do pomoći, sada i naše medicinske pomoći, i mi ćemo pokušati da rešimo to sa što
manje posljedica. Ložila vatru. Ložila vatru, dobro. Pa mi se ruke smrle. Dobro. Ovdje. Pa jesi li naložila? Ne, sam mogla da naložila. Što? Ne, sam mogla. Znači sve si mogao sam, nisi ostao u snijegu. Nego kako si čistio snijeg, rukama, nisi imao ništa drugo. Nisam imao rukavice. Sad ćemo mi dali za minimum. I tako to. Dobro. Kako ti je sad ovdje? Dobro, super, uđe. Dobro. Fali li ti šta? Treba li ti šta? Treba li ti šta? Dobro. U narednim danima, ako je vjerovati prognozama, slijedi blagi porast temperature, a do tada iz vlasti apeluju na građane da ne napuštaju svoje domove bez prijeke potrebe.